Evropski put ima alternativu. Znači, Srbija, ako hoće da preživi, mora se odreći toga bezuslovnog puta u Evropsku uniju. Kao član Saveta za poljoprivredu Dveri i terenski veterinar, smatram da treba ukinuti sporazum o slobodnoj trgovini sa Evropom. Znači, prekinuti uvoz tovljenika, voća i povrća i mleka i mlečnih proizvoda iz Evropske unije i ostalih zemalja. Zdravstvene usluge učiniti dostupnijim na selu i na višem nivou. U obrazovanju birati najbolje, a ne privilegovati pojedince. Kao bitan segment života mladih, početi od školskog sporta pa nadalje. Znači, ako hoćete sretnu Srbiju, glasajte Dveri DSS, broj 5 na republičkoj listi